Privode se kraju ovogodišnji radovi na arheološkom nalazištu crkvine u Stublinama. Nakon 10 godina Muzej grada Beograda je započeo novu fazu istraživanja na ovom prostoru. Ove godine smo istraživali jedan deo neolitskog naselja koji leži na samom obodu naselja na periferiji gde nema detektovanih stambenih objekata i praktično hteli smo da istražimo šta se na ovom delu lokaliteta dešavalo. Otkrili smo da se na ovom delu lokaliteta je bilo organizovano odbacivanje otpada. Dakle, reč je o delu naselja gde su ljudi u to vreme bacali đubre koje nisu, dakle, bacali u samom naselju i uz kuće gde su stanovali, nego na specijalno ograđenom delu naselja. Prva istraživanja ovog lokaliteta pokrenuta su 1967. Od 2006. godine istraživanjem se bavi Muzej grada Beograda. Rezultati su zaista sjajni, ne samo za opštinu Obrenovac i za grad Beograd, već za celu Srbiju. Reč je o Vinčanskom naselju koji ima preko 200 kuća i koje predstavlja jedno pravo, malo, gotovo urbano naselje gde su kuće bile organizovane u redove, postojale su neke vrste trgova, naselje je bilo dobro utvrđeno sistemom dvostrukih rovova i predstavlja zapravo jedno veliko otkriće za arheološku nauku, ne samo na lokalnom, nego na internacionalnom nivou, jer nismo znali da do sada postoje tako velika i tako dobro organizovana naselja u Neolitu. Veliku podršku čitavom projektu pruža i gradska opština Obrenovac. Projekat arheoloških istraživanja u Stublinama se finansira redovnim sredstvima Skupštine grada Beograda kroz program Muzeja grada Beograda, a svake godine nesebičnu pomoć pruža opština Obrenovac koja je u teškim uslovima u koji su je zadesili prethodnih godina uspevala da pomogne projekat koliko to bilo moguće. Gradska opština Obrenovac je svake godine pomagati ovakve projekte kao što su iskopine u crkvini u mesnoj zajednici Stubline. Sama gradska opština Obrenovac je u ovim teškim vremenima odvojila neka financijska sredstva značajna koja su potpomogla iskopavanje arheoloških znamenitosti koje se nalaze na ovoj teritoriji mesne zajednice. Pomoć koju je gradska opština Obrenovac obezbedila ogleda se u obezbeđivanju radnika i mehanizacije za iskopavanje ovog terena. Takođe, građani koji izdaju svoje parcele za ovo istraživanje dobit će redovno ugovorene naknade, a njihove parcele će po završetku istraživanja biti vraćene u prvobitno stanje.